put oslobođenja, put povjerenja. Večeras je sa vama Nikolina Veljović. Dobar večer, poštovani gledatelji. Središnje izborno povjerenstvo Bosne i Hercegovine počelo je sa dodjeljivanjem mandata nakon održanih općih izbora. Branko Petrić, predsjednik CIK-a, naglasio je da u raspodjeli nisu primijenjene odredbe za minimalnu zastupljenost po entitetima, te da će to biti urađeno nakon upoređivanja rezultata izbora, odnosno nakon ponovnog brojanja glasova. Rok za podnošenje zahtjeva za novo brojanje glasova počinje sutra, 23. listopada, i trajaće 3 dana. A predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović dogovorio je sinoć s predsjednikom SNSD-a i novoizabranim članom predsjedništva Miloradom Dodikom stvaranje vladajuće koalicije. Prioritet im je evropski put zemlje i izmjena izbornog zakona. O susretu je izvijestio Čović na svom Twitter nalogu, a izjava nije bilo. Ključno pitanje je koje teme nisu bile na stolu. Susret Dodik-Čović nije ništa novo očekivani nastavak razgovora dva lidera koji su dobili potvrdu izbornih rezultata. Postavlja se pitanje da li buduća koalicija znači da Čović neće blokirati vlast u Bosni i Hercegovini kako se očekuje, ali zašto koalicija nije prvo dogovorena na državnom nivou, jer na entitetskom tu vlast tvore SDA i HDZ. Sve teorije zavjera o mogućem protivbosanskom djelovanju koalicije Čović Dodik padaju u vodu pred prostom činjenicom da Bosna i Hercegovina ne može odgovoriti na izazove budućnosti, ne samo zbog ove dvojice, nego srčno i zbog politike u Sarajevu. Susret pokazuje da HDZ neće dopustiti preuzimanje kontrole, a SNSD da neće bez poleđine u Sarajevo. Ja ne mislim da je ovo neka osovina koja ruši državu. Mislim da oni nemaju ni ozbiljne namjere ni kapacitete za to, ali u svakom slučaju je jedno viđenje države koje se razlikuje zapravo od ostatka predsjedništva, od onoga što na bošnjačkoj strani u velikoj većini misle da treba. Sve tako zajedno teško da može doprinijeti većem funkcionisanju i stabilnijim odnosima koji bi se mogli okrenuti ka postizanju kompromisa i ka nekim novim iskoracima, a to je zapravo srž uspješnog evropskog puta. Zanimljivo, Dodik i Čović nisu se dotakli pitanja NATO integracije ili članstva u tom savezu kojeg Čović snažno podupire, a Dodik prati stav Beograda koji ne želi ulazak zemlje u alijansu. Nije tu bilo dosta tema poput položaja Srba u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Ta koalicija, nadam se, donosi novo vijeće ministara, a ono mora imati svoj program, mora biti programska koalicija oko koje bi se okupila parlamentarna većina u zastupničkom domu ili predstavničkom domu parlamentarne skupštine. Na državnom nivou je dovoljan taj dom da izabere vijeće ministara, to jest izvršnu vlast države Bosne i Hercegovine. U državnom zastupničkom domu po sadašnjim rezultatima HDZ imaće 5 od 42 zastupnika, dok će Dodikov SNSD imati 6 zastupnika. S obzirom na to da će sigurno imati većinu u klubovima Državnog doma naroda, ove dvije stranke bit će nezaobilazan partner kod sklapanja novih koalicija. Kakve god bile, naš put je neizvjestan. Predsjednica Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović smijenila je na današnjoj sjednici ministra prosvjete i kulture Republike Srpske Daneta Maleševića iz DNS-a. Njegovu dužnost do izbora novog najduže 90 dana obavljaće ministar nauke i tehnologije Republike Srpske Alen Šarenić. Ranije Cvijanovićeva tražila mišljenje predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i predsjednika Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljka Čubrilovića o smjeni Maleševića. Dodik je podržao, Čubrilović odbio. Visoki predstavnik Valentin Incko danas se založio za brže dobijanje kandidatskog statusa Bosne i Hercegovine za Evropsku uniju. Time bi se popravila vladavina prava, što je u interesu ne samo regije, već i Evropske unije, ali i zadržala stabilnost Bosne i Hercegovine i njena jasna evropska perspektiva. On je rekao kako će preporučiti Evropskom povjereniku za proširenje Johannesu Hanu da kada Bosna i Hercegovina ispuni sve uvjete, treba dobiti rani status kandidata i kasnije članstvo, usporedivši taj status Bosne i Hercegovine sa zarukama gdje postoje planovi realizacije dok ne dođe do vjenčanja. Ona još nije kandidat, ali opet je veoma dobro napredovala i trebala bi to uskoro postati. Ako BiH treba da postane članica 2033. godine, iako ta prognoza ne mora biti tačna,
To bi značilo da je država morala čekati 30 godina na ulazak u Evropsku uniju, a to me brine. Mislim da se ti procesi trebaju ubrzati, jer ako nekome kažete da treba čekati 30 godina na nešto, ljudi onda izgube motivaciju. I dok mi čekamo da se formira nova vlast u Bosni i Hercegovini, ono što postaje izvjesno jeste da do konca godine nećemo imati kandidatski status, kao što su to pompezno pojedini političari najavljivali. Odgovore na dodatna pitanja nismo dostavili Briselu. Stručnjaci strahuju da je naš evropski put stopiran. No ni u novom članovima predsjedništva ne vide pozitivne promjene. Odgovore na dodatna pitanja trebali smo dostaviti još prije mjesec dana, a kada ćemo ne zna se jer famozni mehanizam koordinacije ne funkcioniše. Vrijeme do kraja godine potrošit ćemo na formiranje vlasti. Prepreka je sve više, a stručnjaci ne vide ubrzani napredak ka evropskom putu ni kod novih članova predsjedništva. U najboljem slučaju, ukoliko bi i formirali vlast i ukoliko bi ta vlast bila posvećena provođenju reformi, kandidatski status bi mogli očekivati krajem 2019. godine, ali ni to nije izvjesno. Znači, to što imamo članove predsjedništva ne mora, nove ne mora puno ništa da znači za dobijanje statusa. Ono što može sve da znači da cijeli mehanizam koordinacije, uključujući i političare i državne službenike koji rade unutar tog mehanizma, pa i u tehničkom mandatu imaju obavezu da rade unutar tog mehanizma. Vrijeme ne igra u našu korist, jasni su u vanjsko-političkoj inicijativi. Mi imamo jedno vrijeme koje je protiv sebe, imamo trendove koji su protiv proširenja i mi, ako ne požurimo, mi imamo sve težu i težu situaciju što se tiče ulaska u Evropsku uniju. Vijeće za vanjske poslove Evropske unije očekuje od svih lidera Bosne i Hercegovine da daju prioritet reformama potrebnim za napredak na putu ka Evropskoj uniji. Svjedoci smo upozorenja već godinama. Stručnjaci strahuju da bi i ove vlasti kao i prethodne mogle upozorenja samo staviti po tepih. Ja nisam optimista da će buduće vlasti u Bosni i Hercegovini biti svjesne odgovornosti prema građanima i njihovim interesima. Mislim da će se bespotrebno politizirati stvari koje nije potrebno politizirati, da ćemo dalje nazadovati za državama regiona, a posljedice će biti još masovnije iseljavanje mladih perspektivnih ljudi iz ove države. U međuvremenu susjedne zemlje su daleko odmakle u evropskim integracijama. Bosna i Hercegovina kaska i čuva zadnje mjesto. Daleko najviše vremena je potrošila za odgovore na upitnik koji je prvi korak ka kandidatskom statusu. U 18 sati je održan je novi prosvjedni skup građana Bihaća koji od nadležnih traže da riješe problem masovnog priliva migranata u njihov kanton. Jutro svojevrstan prosvjed migranata. Grupa od 200 njih pokušala je preći granični prijelaz Maljevac. Migranti su na ovaj način željeli izraziti prosvjed zbog nemogućnosti prelaska granice i odlaska u zemlje u koje su se uputili. Nakratko, jedna traka na graničnom prijelazu bila je blokirana, ali se promet robe i ljudi odvijao. Nakon izvjesnog vremena sa graničnog prijelaza, policija je vratila migrante put Velike Kladuše, Cazina i Bihaća, odakle su i došli. No migranti poručuju, uradit će to ponovo i to u još većem broju. Krenuli smo na granicu jer želimo u Europu. Nemam života. Ne idem u školu već 2 godine. Možda je granica otvorena i možda ćemo uspjeti preći. Oni nisu blokirali granični prelaz, zaustavili su neposredno uz granični prelaz i faktički nije bilo blokirano. Promet preko graničnog prelaza je bio čitavo vrijeme slobodan. Prije nekih pola sata oni su se u grupama uputili, odnosno vraćaju se nazad u kamp. Glavni policijski inspektor Mujo Koričić na današnjoj 3. sjednici vlade Unsko-sanskog kantona ponovno imenovan za policijskog komesara. Još jedna vijest iz ovog kantona. Time je okončana višemjesečni postupak izbora komesara policije na području ovoga kantona. Dostavio sam znači 2 imena. Prvorangirani Mujo Koričić imao je 86 bodova i na današnjoj sjednici vlade Unsko-sanskog kantona imenovan za policijskog komesara Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona. Vlada Unsko-sanskog kantona je odmah danas i formalno pravno završila pitanja oko operativne grupe koja je ima zadatak da prouči i upravlja
migrantskom krizom. Jerko Ivanković Lijanović prvostupanski je osuđen na 12 godina zatvora i novčanu kaznu od 50.000 maraka, dok je ukupna kazna od 52 godine i 8 mjeseci izrečena za optužene u slučaju Ivanković Lijanović i drugi. Optuženi se terete za organizirani kriminal, pranje novca, poresku utaju, neplaćanje poreza, te krivotvorenje ili uništavanje poslovnih knjiga i isprava. Jerko Ivanković Lijanović, koji nije prisustvovao izricanju presude, osuđen je u predmetu Meso u kojem je bio i uhapšen 2014. godine u velikoj akciji SIPE i tužilaštva BiH za nekadašnjeg ministra u vladi federacije i predsjednika Narodne stranke Radom za boljitak 12 godina zatvorske kazne. Advokati Joze Sliškovića i Mirjane Šakota osuđenih na po 5 godina zatvora za organizirani kriminal, poreznu utaju i pranje novca kazali su da će se žaliti na presudu suda Bosne i Hercegovine. Normalno da će se žaliti, jer ovo je presuđena stvar, on je prekršajno već kažnjen na širokom brijegu za sva ova krivična djela. Prema tome, opći je princip da neko ne može biti suđen za isto djelo dva puta. Ja smatram da ovo danas smo čuli u sudnici ne odgovara apsolutno dokazima prezentiranim toku postupka, pa tako sačekat ćemo pismeni otpravak presude i uložiti žalbu, u kojoj sam uvjeren da će imati rezultata. U slučaju Ivanković Lijanović i drugi sud Bosne i Hercegovine izrekao je kaznu za ostale optužene u ovom slučaju na po 5 godina zatvora i novčanu kaznu od 20.000 konvertibilnih maraka. Komplikovan je pretres. Zašto je presuđen ovako? Treba sačekati pismeno obrazloženje. Vrlo je teško, jer bila su dva različita nalaza i mišljenja, bilo je puno svjedoka, teško je to na osnovu čega je sud presudio. Prema presudi jedine krivice dijelom oslobođen Jozo Lijanović. Ja mislim da smo tijekom postupka dokazali da nema nikakvih dokaza da bi gospodin Jozo Lijanović počinio djelo za koje se tereti. U reakciji na današnju prvostepenu presudu Jerko Ivanković Lijanović kazao je da je presuda politička te da će se boriti do kraja. Osim zatvorskih kazni prema odluci suda, osuđeni će morati vratiti novac koji su nezakonito stekli, te će tako Jerko Ivanković Lijanović morati vratiti 50.000, a njegov brat Slavo 30.000 konvertibilnih maraka. Bivši premijer Hrvatske i predsjednik HDZ-a Ivo Sanader osuđen je za ratno profiterstvo, a oslobođen za aferu HEP. Naime, Sanader je osuđen na 2 godine i 6 mjeseci na Županijskom sudu u Zagrebu za ratno profiterstvo u slučaju HIPO. U kaznu od 2 godine i 6 mjeseci se ubraja i vrijeme koje je Sanader proveo u pritvoru. Ivo Sanader presudu je dočekao mirno. Sanaderovi advokati su nakon donošenja presude najavili da će se žaliti na osuđujuću presudu na svim raspoloživim instancama. Sanaderova advokatica Jadranka Sloković tvrdi da se radi o manipulaciji USKOK-a koji je nakon zastare odlučio tužiti Sanadera za ratno profiterstvo. Da smatram da u postupanju Ive Sanadera nema obilježja toga djela. Naime, točno se zna, i to je sutkinja čak naglasila, koji oblici postupanja mogu biti kazneno djelo ratnog profiterstva. Međutim, ovo je tako ekstenzivno i daleko tumačenje ove pravne norme da ja smatram da jednostavno nije prihvatljivo. USKOK smatra da je presuda preniska, te i oni najavljuju žalbu. Zamjenica direktorice USKOK-a Marija Vučko izjavila je da je u slučaju HIPO zadovoljna osuđujućom presudom, ali ne i visinom kazne. Odvjetnik Veljko Miljević istakao je da je ovo školski primjer kompromisne presude. Ako je osuđen za nešto tako ozbiljno, upućivalo bi da će biti neka stroža sankcija. Kazna od 2,5 godine čini mi se jako čudna. Predsjednik HSS-a Krešo Beljak komentarisao je nepravomoćnu presudu na aferu HIPO u kojoj je bivši hrvatski premijer i nekadašnji predsjednik HDZ-a Ivo Sanader osuđen za ratno profiterstvo na 2,5 godine zatvora. Osvrnuo se i na oslobađajuću presudu u slučaju HEP-u. Ratne profitere se u vrijeme nekih ratova izvodilo pred prijeki sud, a ako bi im se to dokazalo poslije rata, onda bi slijedila duga robija. Ova presuda je na tragu Sanaderovih poznatih riječi. Ne znaju jel bi piškili ili kakili, ali znaju oderati sirotinju. Ivo Sanader uhapšen je u decembru 2010. godine. Protiv njega je pokrenuto ukupno 6 krivičnih postupaka. Ovom presudom Sanader postaje prvi ratni profiter u historiji Republike Hrvatske.
Zemlje Zapadnog Balkana nemaju drugu opciju osim da nastave sa reformama na putu ka Evropskoj uniji. Poručili su danas učesnici ekonomskog samita Srbije i naglasili da je pristupanje regije Evropskoj uniji u interesu zemalja članica i da cijeli proces mora biti brži. Na tom putu presudno je i brži ekonomsko uvezivanje regije. Naravno, približavanje Evropskoj uniji je od neospornog značaja za nas, ali to smo prvenstveno učinili zato što navedeni prioriteti predstavljaju i naš nacionalni interes. Verujem da ćete se složiti da je međusobna saradnja od presudnog značaja za dalje napredovanje i dinamičniji ekonomski razvoj. Srbija ima svoje čvrsto mjesto u procesu proširenja Evropske unije i prepoznata je kao lider na Zapadnom Balkanu. Evropska unija prepoznala je posvećenost srpskih vlasti da stvore funkcionalnu tržišnu ekonomiju. Kina je danas ocijenila kao pogrešan potez odluku Sjedinjenih Američkih Država o jednostranom povlačenju iz značajnog sporazuma iz vremena Hladnog rata, kojim su iz Europe eliminirane nuklearne rakete. Kina se protivi tom činu, potvrdila je glasnogovornica Ministarstva vanjskih poslova Kine. Američki predsjednik Donald Trump izjavio jučer da će se Washington povući iz sporazuma o nuklearnim raketama srednjeg dometa, koji su 87. potpisali tadašnji predsjednik SAD-a Ronald Reagan i sovjetski predsjednik Mihail Gorbačov. Muškarac koji pripada grupi od 15 ljudi koji su sumnjiče za smrt saudijskog novinara Jamala Kašogija snimljen je u odjeći ubijenog novinara. Kako otkriva CNN, snimile su ga kamere na ulici u Istanbulu. CNN je objavio snimke koji su dostavljeni turskim agencijama za provođenje zakona. Na njima se vidi čovjek koji napušta konzulat te nosi Kašogijevu odjeću, zatim lažnu bradu i naočale. Taj isti čovjek je viđen u Kašogijevoj odjeći prema turskim izvorima u plavoj džamiji svega nekoliko sati nakon što je novinar posljednji put viđen 2. listopada u konzulatu. Kako je potvrđeno, čovjek se zove Mustafa Al-Madani, te pripada skupini zaduženoj za likvidaciju saudijskog novinara. Turske vlasti u međuvremenu nastavljaju intenzivnu istragu o ubojstvu Kašogija, čije tijelo još nije pronađeno. Danas je održana sjednica Skupštine povjeritelja fabrike obuće Aida Tuzla. Sjednica je po mišljenju radnika održana nelegalno, jer nije bilo omogućeno prisustvo svim zainteresiranim radnicima, niti sindikatu Solidarnosti koji predstavlja bivše radnika Aide. Reagirala je i policija. Jednu od radnica Aide izveli su sa Skupštine. Od nekoliko njih oduzeti su makaze i noževi. Skupštinu povjerilaca Aide osiguravao je veliki broj policajaca, a od radnika Aide je oduzet veći broj noževa, makaza i drugog hladnog oružja. Na sjednici nisu doneseni zaključci o raspodjeli sredstava dobijenih prodajom pogona fabrike Aida, jer je samo danas podneseno 90 zahtjeva za isplatu potraživanja. Zašto nas nisu zvali dok je bilo u Aidi 6 miliona maraka? Kad je Aida prodata, već nas sad zovu kad nema dinara. I na pozivu koji je dobio poziv, ja ga nisam dobio, piše da nema pravo žalbi. Pa šta me zoveš ako nemam pravo žalbi? Zašto ćemo onda prisustvovati ovdje? Nemaš pravo glasa. Ovo ročište je kao naša nakaradna država. Ovo je sve naopako. Aida je u stečaju prodata firmi Intral za 3,5 miliona maraka, što je mnogo manje od potraživanja koja imaju povjerioci u Aidi. Radnici nisu u prvom naplatnom redu po zakonu o stečaju koji se primjenjuje na firme čiji stečaj je u toku. Te izmjene zakona koji su nedavno stupile na snagu u augustu mjesecu, čini se, 2018. godine, daju za pravo svim radnicima, znači i zatečenim radnicima i bivšim radnicima, ide da sva njihova potraživanja u bruto iznosu se moraju znači priznati. Stečajni upravnik Aide Mehmet Krajinović nije htio pred kameru, ali u telefonskom razgovoru nam je rekao kako će radnicima potraživanja od 8 zagarantovanih plata biti isplaćena kad se za to steknu uslovi. Načelnik općine Ribnik, Radenko Banjac, opozvan je sa te funkcije nakon jučerašnjega izjašnjavanja građana. Opoziv je pokrenuo SNSD sa dijelom odbornika DNS-a, suzdržani su bili SDS i SP, dok protiv nije glasao niti jedan odbornik. Razlog između ostaloga kršenje i neprovođenje skupštinskih odluka, tendera koji nisu u planu kapitalnih investicija za razdoblje do 2020. godine i neracionalno trošenje proračunskih sredstava. Banjac tvrdi sve je bilo po zakonu. Ja mislim da je ovo nepotrebno i da je ovo ideja grupe pojedinaca u Skupštini opštine Ribnik koji ne žive sa svojim porodicama ovdje, nego žive u Banja Luci, ovdje dolaze i sigurno da im nije stalo do boljeg života u opštini Ribnik.
Pored aktivnog negiranja genocida u Srebrenici od strane vlasti Republike Srpske, sve više se želi kontrolirati i financijski tokovi organizacija koje brinu o obilježavanju 11. srpnja. Potvrđuju to i posljednji u nizu kada je načelnik Mladen Grujičić zatražio uvid u rad i korespondenciju organizacionog odbora za obilježavanje 11. srpnja. Grujičić tvrdi bilo je malverzacija, nadležni odgovaraju, sve je transparentno. Nakon promjene većine u Skupštini, promjena i odnosa prema organizaciji obilježavanja genocida nad Bošnjacima, općina Srebrenica traži na uvid sve finansijske tokove. Dopis je upućen razriješenom zamjeniku načelnika Srebrenice Nerminu Alivukoviću. Između ostalog, zatražen je uvid u svu dokumentaciju i korespondenciju predsjednika organizacionog odbora i drugih subjekata, a vezano za obilježavanje 11. jula 2017. godine. Alivuković u svom odgovoru jasan. Kompletna dokumentacija i korespondencija vezana za obilježavanje 11. jula 1995. godine za 2017. i 2018. je arhivirana u opštini Srebrenica. Tražili smo arhivu od 11. jula da vidimo šta se to dešava. Međutim, kada sam otišao do arhive, ti predmeti nisu bili arhivirani. I ono je najbitnije da mi imamo da vidimo šta se radilo. Nove članove skupštinske većine stari sada doživljavaju kao izdajnike. Iz općinskog odbora SDA Srebrenica kažu nova vlast uzurpira 11. juli, Bošnjake i njihov položaj. Dvije su stvari koje neće dopustiti. To je ono što u čemu nažalost učestvuju i evo nazovimo i Bošnjaci, gospodin Fejdić, Smajić i Bektić. Kakve će to imati posljedice ne znam, ali ono što mi nećemo dozvoliti da bilo ko, pa ni sam Mladen Grujičić, stavi pod kontrolu organizovanje 11. jula. Iz općine negiraju, kažu žele provjeriti kako se trošilo 250.000 maraka odobrenih iz općinskog budžeta. Pošto dižu tenzije na osnovu tog pitanja, postavlja se pitanje da li je sve bilo transparentno i da li je taj novac otišao za namjene koje su predviđene. U memorijalnom centru Potočari odbacuju ovakve navode. Grujičiću osporavaju nadležnosti, tvrde pozitivni izvještaj Ureda za reviziju, jasno pokazuju da nikada do sada nije bilo sumnjivih aktivnosti. Ključnu nadležnost ima organizacioni odbor za obilježavanje 11. jula. Odaberu se tijela, dakle, i na osnovu tih tijela se vrše raspodjele sredstava. Na osnovu zahtjeva se isplaćuju određena sredstva i doznačavaju različitim subjektima. Dakle, niko ne može raspolagati tim sredstvima kako on hoće. Poručuju da je organizacioni odbor za obilježavanje 11. jula van institucionalna i van stranačka institucija. Bira se ad hoc pred obilježavanje godišnjice stradanja Srebreničana. Proslavljeni bosansko-hercegovački reprezentativac Mirza Teletović, novi je predsjednik Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine. Danas je održao i prvu preskonferenciju. Do predsjednici Upravnog odbora Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine su Dalibor Miloš i Boris Pasojević. A danas su objavljeni i prvi potezi koje je novi direktor povukao. Normalno, savez je u problemima kao i većina saveza u Bosni i Hercegovini. Tu smo da napravimo neku pozitivnu priču, dođemo do rješenja. Što se tiče i Gokeje, ona neće nastupati ove godine kao u ovoj ligi 12, ali će imati priliku da se uključi. Sljedeće godine normalno bit će neke sankcije po propisima Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine. Reprezentacija naša uvijek ima potencijala. Mislim da imamo kvalitetne igrače. Normalno malo je problem ovo jer NBA igrači i Nevanja Gordić koji igrali Euroligu ne mogu doći na ove neke utakmice da igraju, ali zato ćemo iskoristiti ovaj period da damo priliku nekim drugim igračima tako da bi oni mogli da stasaju u prave reprezentativce Bosne i Hercegovine. Toliko u dnevniku, nastavku prognoza vremena, nakon toga i naša redovita sportska emisija Derbi. Hvala na povjerenju i lijep pozdrav.